U osnovnoj školi Kosta Trifković dodeljene su nagrade i priznanja učenicima koji su bili najuspešniji i koji su ostvarili najbolje rezultate na republičkim i ostalim školskim takmičenjima. Za đaka generacija proglašena je Teodora Popović, koja je bila uspešna na takmičenjima iz srpskog i engleskog jezika, a za sportistu generacije plivač Branko Milošević. Znači mi zato što mi se bila velika konkurencija jer ima stvarno dosta Vukovaca i oni koji su se takmičili, znači mi što sam najbolja svoje generacije. Koliko si dnevno učila? Pa ne znam, zavisi od predmeta i od toga za šta se spremam. Učestvovao sam na takmičenjima na vrhu Južnobačkog okruga, takođe i na republičkim takmičenjima. Ova takmičenja mi znači mnogo, zato što sam mislio u budućnosti da se bavim plivanjem, tako da evo, ovo je neki početak samo. U upravi osnovne škole Kosta Trifković kažu da su ponosni na svoje učenike i da su osim znanja pokazali da su pristojna i vaspitana deca. Veliki broj učenika se plasirao od okružnog do republičkog nivoa, tako da smo i na republičkom nivou imali negde oko 17 učenika, gde smo osvojili 2 nagrade u visokom plasmanu i više nagrada četvrtih mesta. Nažalost, takođe smo imali na međunarodnih nagrada 2 i imali smo izuzetne lepe plasmane na takmičenjima stranih jezika u Italiji, odnosno u Veneciji. Na ovogodišnjim školskim takmičenjima je učestvovalo 250 učenika osnovne škole Kosta Trifković. Ove godine ova obrazovna ustanova proslavlja lep jubilej, 50 godina postojanja.